Jedan od većih bosanskih džemata, džemat Čehaje, ponosi se svojom čehajskom ljepoticom. Pored magistralne ceste Tuzla-Orašje nalazi se džamija u Čehajama koja je nakon 13 godina gradnje svečano otvorena 2011. godine. Otvaranju su prisustvovali vjernici iz svih krajeva Bosne i Hercegovine. Priča o jednoj od najvećih i najljepših džamija na području Međlisa Islamske zajednice Srebrenik ispričao je trenutni imam Jasmin Efendija Begunić. Džemat Čehaje spada među starije bosanske džemate. Prva džamija je sagrađena davne 1882. godine. Mi se danas nalazimo ispred nove džamije u džematu Čehaje, čija je gradnja započeta 2001. godine, kada su udareni njeni temelji. Nešto intenzivnija gradnja je započeta 2006. godine, a 2009. godine početkom mjeseca Ramazana su se džematlije Čehaja uselile u ovu svoju novu džamiju i počeli da obavljaju vjerske obrede u njoj. Svečano otvorenje ove džamije, za koju džematlije Čehaja vole da kažu čehajska ljepotica, bilo je 23. jula 2011. godine. Dimenzije nove džamije u Čehajama su 24 sa 16 metara, koja ima ukupno 450 korisnog prostora ove džamije. Džamija se sastoji od suterena gdje se nalazi mektepska učionica, abdesthana, gasulhana, mokri čvor i posebna prostorija za druženje omladine i polaznika mektepske nastave. Na prvom spratu se nalazi prostor za klanjanje namaza za muškarce. Imamo i dvije kancelarije za džematski odbor i za druženje džematrija. Na drugom spratu imamo mahfil za obavljanje namaza za žene. Džamija je pokrivena sa jednom velikom kupolom i 8 malih kupola koje su sve pokrivene sa bakrom. Pored džamije imamo i munaru sa dvije šerefe, koja je jedna od najvećih munara u Bosni i Hercegovini, jer je visoka 50 metara. Prva džuma namaz u novoj džamiji klanjana je u augustu 2009. godine, od kada su sve vjerske obaveze džematlije počele obavljati u novoj džamiji, iako nije bila svečano otvorena. Džamija je bosansko-turskog stila. Enterijer džamije većinom od drveta, prvenstveno jasena. I što bi posebno izdvojio jeste izgled mihraba naše nove džamije, koji je zaista poseban i specifičan. Ono što posebno plijeni pogled svih prolaznika jeste prelijepa munara sa dvije šerefe, koja je najveća munara na muftisu Tuzlanskom, a sigurno među najvećim u Bosni i Hercegovini, jer visina munare iznosi 50 metara. Za vjernike ova nova džamija u Čehajama znači veliko bogatstvo, koja svojom infrastrukturom i sadržajem nudi veliki broj aktivnosti. Vjernici znaju da u svako vrijeme mogu doći u džamiju kako bi se malo rasteretili od svakodnevnih obaveza i poslova. Redovno imamo kurs za odrasle džematlije četvrtkom i nedjeljom posle akşam namaza, gdje je do sada preko 50 odraslih džematlija završilo sufaru i hatmu. Zatim imamo bosansku sobu, gdje se džematlije u određenim danima druže uz kahvu i još mnogo drugih aktivnosti. A omladina često posle namaza ostaje da se druži u slobodne aktivnosti, gdje smo im obezbijedili stol za stoni tenis. Mektebska nastava i polaznici Mekteba Čehaje su najsvjetlija tačka našeg džemata. Naše mekteblije su najbolji ambasadori našeg džemata. Zaista na svim poljima polaznici mektebske nastave džemata Čehaje postižu zavidne rezultate. U posljednjih 5 godina na takmičenjima na nivou Međlisa osvajaju su prva ekipna mjesta, kao i pojedinačna. Redovno polaznici mektebske nastave našeg džemata su učesnici na mektebskim takmičenjima na nivou muftijstva,
gdje su osvajali prva i druga mjesta u pojedinačnim takmičenjima. A posebno što je za izdvojiti jeste da polaznici džemata Čehaje u kontinuitetu od 2015. godine su učesnici na finalnom mektepskom takmičenju na nivou Rijaseta, gdje su također osvajali zapažene rezultate. 2015. godine prvo mjesto, 2016. drugo mjesto i 2019. treće mjesto. Za svoj trud i rad džematski odbor nagrađuje često polaznike mektepske nastave, kao na primjer sa jednodnevnim ekskurzijama u Bosni i Hercegovini, kao i ekskurzijama van Bosne i Hercegovine. Tako smo posjetili Minhen, Graz, Ljubljanu, Zagreb, a ono što bi posebno želio istaći jeste da su i polaznici našeg mekteba vrijedni učenici naših medresa u Bosni i Hercegovini. I na kraju što je posebno za izdvojiti kada je u pitanju mektepska nastava našeg džemata jeste da je polaznica mektepske nastave našeg džemata koja je nakon što je završila mektepsku nastavu u našem džematu i osnovnu školu upisala Behram Begovu medresu i kao učenica 4. razreda ove medrese je završila Hifz i stekla časnu titulu Hafize Kur'ana 2019. godine, na koju smo mi svi ponosni u našem džematu.